Sljedeće pitanje kaže Assalamu alaikum, alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Da li je, kaže, škripa zubima u snu znak da osoba ima problema sa sihrom, da vas Allah nagradi? Ja odgovor na ovo pitanje, prilikom iščitavanja i pisanja o ovoj temi, ne sjećam se da sam naišao negdje da je neko zabilježio kao simptom, da škripa sa zubima, škripa zubima u snu, da je to znak da određena osoba ima sihr. Mada to može biti, ali ako se ovo samo izdvoji, da osoba jedini znak koji ima, jedini simptom koji ima je u stvari da škripi zubima u snome, da to bude znak problema sa sihrom, mislim da je to jako daleko, nego obično osobe koje imaju određene znakova sihra, obično se one ne skraćuju na jedan znak, nego tu bude više stvari, bude tu više stvari sa kojima postaje jasno da određena osoba da je ona opsihrana ili da ima problema sa džinima, da je opsjedaju džini ili da je urečena, da ima zavis, djeluje da je urok neko bacio na nju i slično tome, uglavnom sam znak ne mora značiti da je u pitanju sihr ili džinsko djelovanje. Allah zna najbolje.